Jubilarna 10. po redu kolektivna fotoreporterska izložba Objektivno biće otvorena u petak 23. decembra u 19. sati u Muzeju Vojvodine. Ovogodišnja izložba predstavlja sublimaciju radova koji su u proteklu deceniju izlagani u okviru istoimene novogodišnje izložbe. Na njoj će biti prikazano 160 fotografija od 65 autora po izboru selektora, fotoreportera i umetničkog fotografa Martina Candira. Na izložbama je tokom protekle decenije bilo prikazano više od 600 vrhunskih radova od 106 renomiranih fotoreportera i fotografa. Izlagači su uz tradicionalno najzastupljenije nekadašnje i sadašnje fotoreportere Dnevnika i Mađarsoa, dopisnici velikih srpskih medija iz Vojvodine, a značajan broj potpisali su i autori iz Vojvodine koji žive u inostranstvu. Ulaz na izložbu je besplatan, a svi zainteresovani mogu je pogledati do sredine januara 2023. Izložbe Objektivno do sada su sem Novog Sada bile prikazane u Kikindi, Somboru i Nižnjem Novgorodu. Organizatori ovogodišnje su Muzej Vojvodine i Fotoasocijacija Vojvodine uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i Uprave za kulturu grada Novog Sada.